atmosfera je zaista odlična. Malo ova kiša kvari ugođaj, ali nema sumnje da kada ovi svi navijači, ovi svi ljubitelji fudbala budu vidjeli svoje idole iza mojih leđa, a ispred sebe, da će atmosfera ponovo doći do usijanja. Ono što smo mogli vidjeti jeste nebrojne baklje tokom utakmice. Ne sumnjam, možda i nije bi baš bio pravi trenutak, da će se one ponovo zapaliti kada navijači, odnosno kada igrači Sarajeva podignu pehare. Hvala Ognjen. Evo ovaj muzički program još uvijek je u toku. Očekujemo dolazak nogometaša Sarajeva, novih prvaka Bosne i Hercegovine za sezonu 2018-19 BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. Pokažite da se najbolji navijači u Bosni i Hercegovini, dakle 2 metra sa jedne i druge strane. Napravite... Pravi se špalir tu. Pravi se špalir za nove prvake Bosne i Hercegovine, fudbalski klub Sarajevo. Dakle, špalir je spreman, igrači su spremni. Cijela koreografija koju treba da vidi cijeli svijet. Dame i gospodo, ovo su šampioni, ovo su igrači. Fudbalskog kluba Sarajevo! Ima kamera odozgo. Thank you.
izgovori ime i prezime svakog fudbalera Fudbalskog kluba Sarajevo koji je nosio naš dres u sezoni 2018-2019. Naravno, pomozite mi u tome, ja ću izgovoriti ime i prezime, a vi hronograf na pauzom pozdravite svakog od njih. Idemo redom. Vladan Kovačević! Elis Džafić! Belin Dizarević! Selmir Pidro! Harim Šabanović! Darko Lazić! Nihad Mujakić! Amir Bekić! Aleksandar Šofranac! Joachim Adukor! Numan Kurnić! Amer Dupovac! Miloš Stanojević! Anel Hebibović! Šelkija Resić! Amar Rahmanović! Rifet Kapić! Aladin Šišić! Ljuban Cepulja! Alen Mustafić! Emir Halilović! Mersudin Ahmetović! Haris Hanžić! Benjamin Tatar! Krepaldi Da Cruz! Mario Crlički! Vedad Gljiva! I naš kapitan Krste Velkovski! Dame i gospodo, jedan veliki, ogromni aplauz za stručni štab na koji je predvodio vojnik našeg kluba, Kusrev Muslimić! Evo vidimo da se još neki igrači probijaju, dakle, zamolit ću da špali samo pola metra, dakle, nekoliko igrača ostalo zarobljeno, a trebaju nam hitno da vidi. Obratite pažnju na dron iza naših glava, dakle, ovo je za vas, ovo je slika koju šaljete, ovo su najbolji navijači u Bosni i Hercegovini. Jedan veliki, dakle, svi ruke u zrak i zajednička fotografija za ovu noć, istorijsku noć, prvi put u istoriji kluba, Fudbalski klub Sarajevo svoju duplu krunu. Lijepi majstore!